Mirović se zahvalio Moro na saradnji i ličnom doprinosu u unapređenju odnosa između Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine i Francuske, kako u privrednom segmentu, kroz povećan broj francuskih kompanija koje posluju u našoj državi i pokrajini, tako i na polju kulture i obrazovanja. U razgovoru je ocenjeno i da na temelju dosadašnje uspešne saradnje postoji prostor za intenzivnije povezivanje autonomne pokrajine Vojvodine i regiona u Francuskoj. Ambasadorka Moro se zahvalila predsjedniku Miroviću na odličnoj saradnji tokom proteklih godinu dana. Moro je posebno istakla podršku pokrajinske vlade dvojezičnoj nastavi na francuskom i srpskom, koja se odvija u nekoliko srednjih i osnovnih škola, i izrazila očekivanje da će se saradnja na tom polju nastaviti.